Odbojkaši Novog Pazara i kiparske Omonije u ovim momentima igraju u dvorani Pendik prvu utakmicu prvog kola Kupa Evropske odbojkaške konfederacije. Revanš je na programu 20. decembra u Nikoziji, a bolji iz dva duela izborit će plasman u 16. finala. Bliže se kraj jesenjeg dela prvenstva u prvoj muškoj regionalnoj ligi Zapad za košarkaše, a najbolji utisak u prethodnih 10 kola ostavile su ekipe Zlatara iz Nove Varoši i Novog Pazara. Lideri takmičenja ne bi trebalo da imaju većih problema ni predstojećeg vikenda kada gostuju timovima iz donjeg dela tabele. Košarkaši Novog Pazara igraće u petak protiv Crnokose u Kosjeriću u utakmici 11. kola prve regionalne lige Zapad, a krilni igrač gostujuće ekipe Tarik Numanović očekuje pobedu u oči derbija sa Radničkim iz Kragujevca. Protiv Radničkog su nam pomerili, igra se u sredu sledeće nedelje, tako da između ta dva gostovanja dolazi nam taj Radnički koji ima iste ambicije kao i mi. Nadamo se pobedi i da osiguramo tu jesenju titulu. Sutrašnja utakmica u sportskoj hali Sreska Bašta u Kosjeriću počeće u 19 časova. Istovremeno će u Rači snage odmeriti ZKS 75 i Priboj. Šabac će u subotu od 15 sati dočekati ekipu Zlatara iz Nove Varoši, dok će Mileševac u Prijepolju biti domaćin Studentu iz Bajne Bašte u nedelju od 18 časova. Posle 10 kola na vrhu tabele su Novi Pazar i Zlatar sa po 19 bodova, a slede Radnički sa 18, Klik iz Arilja i Čačanski železničar sa po 17, ZKS 75 sa 16 i Mileševac sa 15 bodova. Priboj je na 9. mestu i ima 14 bodova, dok je Crnokosa 10. sa 13. Do kraja jesenje polusezone ostalo je da se odigraju još 3 kola, a zatim će uslediti tronedeljna pauza u takmičenju.